Na devetom festivalu predstave za decu Mali Joakim, koji je od 12. do 19. novembra održan u Kraljevu pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture, nastupilo je šest profesionalnih pozorišta iz Kraljeva, Kruševca, Lazarevca, Pirota, Užica i Niša. Predstava San letnje noći, koja se izvodi od 2005. godine i ovoga puta je svojim vizualnim i muzičkim identitetom oduševila žiri. Selektor Miško Dinulović je odabrao sedam najboljih predstava pravljenih, rađenih za najmlađe. I mi smo osvojili dve nagrade, nagradu za scenski dizajn predstave, znači za likovnost predstave i za originalnu muziku. I ja sam jako srećna pošto je ova, to su dva Joakima, dve značajne nagrade, a pritom je ovo predstava koja živi već 11 godina, taj podatak dovoljno govori o tome koliko je dobra i da li je dobra uopšte. Srećna sam zbog toga što ova predstava zapravo se i bazira na likovnosti, na svetlu, na dizajnu, naravno na sjajnoj muzici Borivoja Mladenovića, i gdje god smo se pojavljivali sa predstavom San letnje noći, upravo je za ove kategorije predstava osvajala nagrade. Već do kraja nedelje Puls teatar putuje u Temišvar, gdje će nastupiti na festivalu Dani srpske kulture sa predstavom Drita. Ali mislim da je i ovo veliki i važan rezultat, ako od svih srpskih pozorišta uprava Srpskog državnog teatra odabere Knjaževsko-srpski teatar kao najstariji srpski teatar i Puls teatar kao najmlađi profesionalni srpski teatar, mislim da je to ovako lepa stvar. Nama inače repertoar redovno teče, ide bez ikakvih problema. U nedelju smo igrali ponovo pozorištu predstavu Ljubav na prvi pogled. U subotu smo u dva termina imali valjevsku premijeru Alise. U subotu narednu igramo Gara Visokak 26. a 25. igramo pozorištu predstavu Parobrod i strajnost u Le studiju. Pa potom u Le studiju ponovo tu predstavu 27. a 28. i 29. u tri termina igramo Alisu. Do kraja godine lazarevačku pozorišnu publiku očekuju još dve premijere. Oko 20. decembra za mališane iz cele opštine u susret praznicima igraće se predstava Novogodišnje prase, a probe su već počele. Poklon starijima je još jedna velika predstava, omaž čuvenoj francuskinji Edith Piaf, koji će podsjetiti na buran život i tragičnu sudbinu ove muzičke heroine.